Parlamentarni izbori su za nedjelju dana, a u jeku smo predizborne kampanje u kojoj možemo čuti razna obećanja političara. O tome kakva je kampanja, koliko je realno očekivati da sva obećanja budu ispunjena, razgovaramo sa Marijom Popović-Kalezić iz Centra za građanske slobode. Gospođo Popović, dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Hvala. Evo, izborna trka polako ulazi u finiš. Pojedini analitičari ocjenjuju da je nedovoljno informativna i neubjedljiva. Kakva je vaša ocjena? Pa prilično slično, moram da kažem. Negdje nedovoljno ubjedljiva i prilično populistička priča gdje nas jedni brane, drugi hrane, a treći čuvaju crnogorsku nezavisnost. Dok ne izađemo iz tih populizama, izašli smo na neku ruku iz različitih podjela i tenzičnih situacija, jednako moramo uložiti adekvatne napore i biti dovoljno istrajni da izađemo iz jeftinog populizma koji nam se negdje stalno natura i plasira. Moramo negdje pokazati, kad govorim moramo, mislim na građane i građanke, vrlo jasno da mi treba da budemo u fokusu cjelokupnih dešavanja i naravno da je građanin, odnosno građanka, taj koji ima mogućnost donošenja odluka za one stvari koje se njih samih tiču. Moram ovdje da istaknem da nemamo adekvatna objašnjenja ni za povećanje plata, ni na koji je način to došlo, ni koliko je jedno takvo stanje održivo. Isto tako imamo određene političke grupacije koje nam govore o tome koliko nas čuvaju od prethodnog sistema, koliko treba uslijediti hapšenja, procesuiranja da bi država u konačnome ostvarila određeni stepen vladavine prava, a čini mi se da nismo svjesni da to isključivo mogu samo institucije sistema, nadležne za određene poslove, a onda potpuno nezavisni građani i građanke ćemo imati u onom trenutku kada zaista institucije budu radile svoj dio posla, ne nikako političke partije, i da se na tome ne smiju za snivati buduće političke kampanje. Ja ovdje moram da priznam da raduje pojava određenih građanskih lista i da su mnoge liste, odnosno mnoge političke partije upravo počele kroz građanske pokrete. Šta se desilo kasnije? Zbog čega se odustalo od tog principa zapravo i negdje vodilje momenta decentralizacije na kojem CEGAS često insistira i negdje davanje mogućnosti građaninu da učestvuje, formira javne politike i da u krajnjem donosi odluke na onom lokalnom nivou koje je suštinsko za demokratiju i demokratično društvo pitanje. Evo, vidjeli smo da je u državnoj upravi tokom kampanje zaposljeno gotovo 6300 ljudi, a od 1. juna zaključeno više od 12000 ugovora. To su podaci koje juče MANS saopštio, a ranije godina se zamjeralo i govorilo da se puno zapošljavalo oči izbora. Evo, ponavlja se isto. Česti su momenti zapošljavanja. Kada govorimo o zapošljavanju, bitno je istaći da li se radi ugovoru o djelu ili ugovoru zapravo na određeno, odnosno neodređeno vrijeme, ali činjenice su vrlo jasne da se ne odoljeva od partijskog zapošljavanja. Imamo određene firme gdje imamo većinsko vlasništvo državu Crnu Goru, gdje nemamo mogućnost također kontrole zapošljavanja i u tom sektoru, da vidimo na koji način se ti ljudi zapošljavaju. Toliko smo govorili da državna administracija i taj cjelokupan aparat, kako na opštinskom, tako i na državnom nivou, bude prilično prebukiran sa brojem administracije. Da li je ta administracija u tom broju neophodna? Svakako da nije, i sve su analize pokazali koliko to mora ići
ka smanjenju, nažalost, broja radnih mjesta, ali da se za ljude moraju otvarati neke druge mogućnosti zapošljavanja, da ne govorimo o jačanju privatnog sektora i nekih drugih. Morali biti državne institucije. Djelatnosti, ali nažalost državne institucije budu kao savršen aparat za političare, političke partije i zapošljavanje u političke svrhe i negdje, Boga mi da kažem, kupovine jednog socijalnog mira, a ne nikako pravde. Tema koja je neizostavna u ovom dijelu jeste gdje je građanin i građanka u ovom cjelokupnom procesu. Mi imamo privid da mi biramo, je li tako? Tako je. Šta je to što mi na kraju izaberemo? Da li će koalicije koje se oforme na kraju biti to što su građani zapravo izabrali? Upravo tako, kao što ste rekli, mi uopšte ne znamo ni, evo, pred same smo izbore, niti možemo znati ko će činiti parlament, ko će biti 81 poslanik u parlamentu. Vi samim tim što vidite da nema pretjeranih konfrontacija jednih ka drugima i prilično jedno apatično stanje atmosfera pred izbore, postavlja se pitanje ko će biti u koaliciji sa kim, na koji način će se formirati te koalicije, a onda i ono što negdje je upitno kada će, u zavisnosti naravno od rezultata izbora, doći do formiranja te nove vladajuće strukture, pa onda i samog parlamenta. Cegas je više puta upozoravao na to i kada su lokalni izbori u pitanju. Negdje smo imali kampanje koliko je važno da imamo otvorene liste, koliko je važno da građani i građanke znaju za koga glasaju, kome ukazuju povjerenje, koliko je važno da oni građani i građanke koji zadobiju povjerenje građana zapravo imaju jedan dodatan osjećaj, prije svega moralne, onda političke, profesionalne i svake druge odgovornosti, da se drži svojih obećanja, svog programa koji je dao onim biračima koji su mu dali povjerenje. Nažalost, kako nemam uređen model ni u zakonskom, ni u onom procesnom smislu prilikom izbora, vi imate odrođavanje od zapravo građana i građanka i odgovornost isključivo prema vrhu partije, gdje vrh partije je upravo taj koji vodi cjelokupne kampanje i veže se isključivo i samo za jednu ili dvije osobe na liderskim pozicijama. Tako da o demokratiji ne možemo govoriti kada nam stvari funkcionišu i dalje na ovaj način, ali negdje ne smijemo odustajati zaista da nam to bude težnja i da se u krajnjem opredjeljujemo za one kojima je građanin, odnosno građanka, prioritet. Šta je sa momentom decentralizacije, potrebe razvoja neposredne demokratije? Zakon o lokalnoj samoupravi je savršeno prepoznao načelo decentralizacije i nekako je u tom svom zakonskom tekstu, koji moram priznati još iz 2003. godine, prilično išao u tom smjeru da se moment neposredne demokratije ostvaruje decentralizacijom. I Cegas je negdje radom na ideji, načinu funkcionisanja mjesnih zajednica, o kojima je vrlo malo bilo riječi i čini mi se negdje su u zapičku govorio o tome koliko opštine treba iz svojih nadležnosti delegirati određene poslovi, koliko se mjesne zajednice trebaju otvarati za građane i građanke u Crnoj Gori, a da to ne bude isključivo i samo jedan puki politički aparat koji se otključava datumom pred same izbore ili u okviru samih izbora. Međutim, proces ide veoma teško. Negdje uz razgovor sa mnogima iz sekretarijata za lokalnu samoupravu opština dobili smo obećanje da će zaista mjesne zajednice biti te koje će biti otvorene za građane i građanke, a onda negdje pravni instituti koje predviđa Zakon o lokalnoj samoupravi, kao što je zbor građana, inicijativa, građanska inicijativa, lokalni referendum, na kojem bi građani istinski mogli donositi odluke njima važne i njima značajne, trebaju da zažive upravo i samo kroz negdje otvaranje ka njima, a to ćemo najbolje postići kada zažive i ove zajednice kao najuži lokaliteti gdje se demokratija na tom lokalnom nivou mora pokazati kao svrsishodna i kao jako bitna za dalji razvoj društva.
Nedavno i predsjednik Evropskog parlamenta, gospodin Momčilo Radulović, kazao da, na primjer, predsjednik Evropskog pokreta, Momčilo Radulović kazao da tema spoljne politike nije bila u fokusu dosadašnje kampanje. Da li je ovo pitanje, po vašem mišljenju, uopšte smjelo da bude izostavljeno? Pa čini mi se da nije dobro da ne znamo kako bi se određeni lideri, odnosno političke partije, ali kad kažem lideri, oni su se kao takvi nametnuli bez nekog značajnog političkog programa, zaista pokazali u kojem pravcu bi Crna Gora trebala da ide, osim onih deklarativnih obećanja, da je neupitan put ka Evropskoj uniji i ka našem članstvu. Ta deklarativna obećanja smo i ranije mogli slušati, tako da preciznije informacije o nekom spoljnopolitičkom kursu zaista nismo imali, ja mislim da je bilo i tekako važno da čujemo. Imali smo također i ekonomskog analitičara Mirzu Muleškovića, koji je, vi ste upravo pomenuli, bili obećanja, povećanja plata. On je upozorio da u predizbornoj kampanji ne bi smjele da se obećavaju stvari koje u realnosti nisu ostvarive. Eventualno implementacija obećanja bi mogla da ugrozi i javne financije. Da li političari uopšte brinu upozorenja stručne javnosti? Pa da, kada već govorim o ovom spoljnopolitičkom kursu i tome čemu Crna Gora teži u nekoj vanjskoj politici, a onda i kada govorimo o obećanjima, možemo se slobodno prisjetiti svih tih silnih obećanja koje godine ulazimo u Evropsku uniju. Mislim da je to savršen odgovor na ovo pitanje i sva ova obećanja koje su nam dalje uslijedila i za povećanje plata, za bolji standard, za bolje ekonomske prilike. Evo, ostaje na tome da vidimo šta će biti od svih tih silnih. Tu je veliku ulogu odigrala Evropska unija koja je stalno mijenjala rokove, ali tako? Mogli smo čini mi se da Evropska unija ipak nama išla na ruku, ali ne znam koliko smo mi bili spremni da zaista radimo na svim tim zadacima u cilju zatvaranja poglavlja. I mogli smo vidjeti u prethodnom periodu da političari demantuju sami svoje izjave. Da li zbog ovakvih slučajeva možemo da kažemo da odgovornost toda zaboravljena kategorija u našem političkom životu? Pa negdje odgovornost jeste zaboravljena kategorija i sad se mogu opet vezati za onu priču decentralizacije i demokratije na lokalnom nivou. I to je ono što bi pojačalo odgovornost određenih koji trebaju da budu izabrani za određene funkcije da zapravo odgovaraju nama kao građanima i građankama Crne Gore, a ne nekim političkim elitama ili liderima. Gospođo Popović-Kalezić, hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme da budete gošća Budilnika. Hvala vama na pozivu.